da mi je netko 1997. godine, kada je lansirana prva generacija Priusa, rekao da ću gotovo 30 godina kasnije stajati kraj automobila koji čak i pristalo pa i sportski izgleda i još je u ovoj za Toyotu potpuno netipičnoj žutoj boji, rekla bih mu sigurno da je lud. Sjećam se jako dobro toga prvoga Priusa, pa i onih koji su nastupili kasnije sve do ove pete generacije. Uvijek su izgledali kao čudnovati kljunaši, uvijek su bili čudni, a na ovim našim područjima ljudi su imali i čudne reakcije. I ne samo to, dočekali smo da Toyota Prius svojim klinastim stilom dizajna zavede žiri te osvoji prestižnu međunarodnu Redo Design World nagradu. Ima smisla. Kupeovska silueta fluidnih linija po dimenzijama niži i širi. Novi Prius zaista je ugodno iznenađenje. Tri su temeljne razlike, nova GAC platforma, potpuno novi dizajn i nova generacija hibridnog sklopa. O da, u Toyoti su se zaista potrudili kako bi na dostojan način obilježili četvrt stoljeća hibridnog pogona ili 25 godina Toyota Prius. No pustimo sada seksi linije u stranu i pogledajmo što nam je Toyota kao specijalist za hibride pripremila. Prvo i najvažnije, iako će se Prius i dalje proizvoditi kao hibrid i plug-in hibrid, u Europi pa tako i kod nas prodavat će se isključivo plug-in inačica. To nužno nije loše jer za plug-in verzije plaća se manje poreza, odnosno nema trošarine. Ovaj novi hibrid se komunicira uz slogan Hybrid Reborn. To ćete naći evo i ovdje kad podignete poklopac motora i ovu kombinaciju koja je četverocilindarski dvolitreni benzinski motor koji ima 152 konjske snage i 190 Nm pri 6000 okretaja i sinkron elektromotor koji je s tim u kombinaciji od 120 kW. Sve ukupna snaga sustava iznosi 223 konjske snage i tu je naravno litijonska baterija kapaciteta 13,4 kWh. Toyota je iskoristila svoje iskustvo u elektrifikaciji vozila kako bi kreirala plug-in hibridni pogonski sklop, snažniji i zabavniji za vožnju, istovremeno lakši i kompaktniji te učinkovitiji u potrošnji goriva i razini emisija štetnih plinova. Kako su to postigli? Novi Prius je prvo vozilo koje upotrebljava zajedno dvolitreni motor TNGA i Toyotin plug-in hibridni sustav treće generacije. Motor ima iznimnu visoku toplinsku učinkovitost od 41%. Serijski je ugrađena toplinska pumpa, ukupna veličina i težina sustava je smanjena, upotrebljava se nova upravljačka jedinica pogonskog sklopa koja uključuje integrirani DC-DC pretvarač velike izlazne snage, zaslužani za smanjenje buke u putničkom prostoru. Izlazna snaga sustava povećana je također zahvaljujući povećanju kapaciteta litijonske baterije sa 8,8 na 13,6 kWh. Uz to baterija ima veću gustoću energije, 50% veći kapacitet, a pritom upotrebljava 30% manje ćelija, što je omogućilo ugradnju ispod stražnjeg sjedala. Unatoč tomu prtlježnik nije profitirao pa mu je kapacitet i dalje relativno skromni 280 litara, ali zahvaljujući novoj bateriji mogla se uvesti bolja regeneracija. Vozač bira jedan od tri različita načina regeneracije, blagi, srednji ili snažni, i realizira otprilike 80% usporavanja bez pritiskanja papučice kočnice. Naravno, radi toga je životni vijek kočnica dulje, a troškovi održavanja niži. Ovaj auto je napravljen za hibridnu vožnju, napravljen je da bude učinkovit, da se vozite tiho, da ne divljate sa njim, iako izvana izgleda utegnuto sportski i seksi. Sad tu su ta dva lica ovoga automobila koja će možda zbunjivati i koja su mene zbunila na početku, a evo sada za volanom nemam taj osjećaj da se sada vozim u nekom autu koji želi biti sportski. Bez obzira što snaga ovog sustava je preko 220 konja i nekada bi to bio jako dobar sportski auto, ali za današnje prilike kod hibridnih i električnih automobila to je neka prosječna vrijednost. Kao i ranije, posebnost Priusa je opcijski solarni panel na krovu. Nemojte ga odmah osuđivati radi veličine i mogućnosti, jer sada taj solar izravno puni bateriju pa više nije potrebna dodatna solarna baterija kao na starijim modelima. Istina, krov je manje nego prije, ali zahvaljujući novim solarnim ćelijama, ukupna učinkovitost povećana je za više od 15%. Naravno, količina energije koja se može prikupiti na taj način je simboličnih 9 km.
pod uvjetom da je auto stalno na suncu, no u vožnji, naročito po gradskim gužvama, energija stvorena preko solara na krovu napaja potrošače, koji inače troše puno energije iz baterije poput klime, radija i slično, te se i na taj način produžuje doseg koji u idealnim uvjetima ide do 85 km, odnosno u gradu i 90, a u e-modu možete se voziti brzinama do 130 km na sat. Kada je pak vozilo parkirano, ugrađen punjač od 3,3 kW može napuniti bateriju putem klasične utičnice od 0 do 100 za samo nekoliko sati. ECVT mjenjač na kojemu Toyota inzistira jer je to jeftinije rješenje, odnosno imate niže troškove vlasništva na servisima, puno manje stvari koje se mogu pokvariti i koje onda trebate mijenjati i skupo plaćati servise. Jedino je to sad ova priča da kad dodate gasa da se onda on čuje ovako u tim ono zašto nas nerviraju CVT mijenjači. Ali, kažem, s druge strane ima svoju svrhu i svoj razlog zašto je ovdje i zašto je to tako. Vrijeme će pokazati koje će rješenje na kraju prevagnuti. Kad smo kod potrošnje, potrošnja je jedna od stvari zbog koje ćete htjeti možda kupiti ovaj auto. Htjet ćete se voziti samo na struju ili kada se vozite u hibridnom pogonu možete računati svakako od ono jako niske potrošnje za onih prvih 100 km do recimo nekakvog prosjeka kada se vozite u hibridnom modu koji se kreće oko 5,5, a na autocesti nekakve brže vožnje sve do 7 litara. I to je recimo realnost sa ovim automobilom. Prius se očito gradio tako da bude malo iznad prosjeka srednje klase, što se vidi po svakom milimetru karoserije. Kruće i utegnutije za bolju dinamiku s nižim središtem gravitacije, auto je i lakši tek 1650 kg za bolji osjećaj u vožnji, ali i nižu potrošnju. A skuplji je osjećaj i u praktično posloženoj kabini, gdje su korišteni mekši eko materijali. Jedino što nas je smetalo je ta nova pozicija instrumenata za koju Toyota kaže da vozaču pruža bolju preglednost pa ne mora skidati pogled s ceste i samim time nema potrebe ni za dodatnim head-up zaslonom. No u stvarnosti ćete jako teško pronaći poziciju u kojoj gornji rub volana neće prekidati liniju pogleda. Sjedala su dobra, ali valja istaknuti da se sjedi vrlo nisko kao u pravom sportskom autu, a putnici s traga također imaju ograničenja poput prostora za glavu ili zgrčenog položaja nogu radi smještaja baterije. Pogled na ovaj središnji ekran je puno bolji. Priča je dosta jednostavna, nije nikakav problem spojiti se, spajate se i to bežično na Apple CarPlay i Android Auto. Lako prolazite kroz ove menije. Naravno, poželjet ćete isto tako ući u settings-e i onda pogasiti ovo što danas imaju svi automobili, a to su različita zvučna upozorenja. Ako ste prekoračili ograničenje brzine, ako ste, ne znam, ako nailazi vozilo iza. U gradskoj vožnji sva ta upozorenja znaju biti itekako iritantna. Ali evo tu sam sad recimo kod nekakve povijesti potrošnje i to je dosta zgodno jer mi pokazuje da je zapravo povijest potrošnje ovog automobila 6,4 litre. To je dosta dobar podatak kao što sam to već i ranije prokomentirala. Iritantni, ali spašavaju vaš život ili u boljem slučaju novčanik. Svi sustavi Toyota Safety Sense i Teammate sada donose i neke nove značajke, poput daljinski navođenog parkiranja, nadzora okoline kamerama i ultrazvučnim senzorima. A što se multimedije tiče, s njom možete komunicirati glasovno preko Hey Toyota komunikacije. Sve to naravno stiže uz nešto višu cijenu. Prius 5. generacije dostupan je samo u ovoj plug-in verziji s 3 razine opremanja, a raspon cijena kreće se od 48 do 57 tisuća eura.